Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Opalović u Batenici počeo je prikaz novih i modernizovanih sredstava i sistema Vojske Srbije u prisustvu predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića. Predsjednika Vučića dočekali su ministar odbrane Bratislav Gašić i načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Predsjednika je dočekala počasna jedinica Vojske Srbije, a komandant jedinice predao mu je raport. Prikazu prisustvuju i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, predsjednik Skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić i predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik. Na prikazu će biti predstavljena sredstva iz razvoja domaće odbrambene industrije, kao i savremeno naoružanje i vojna oprema Srbije, među kojima su avioni MiG-29 i Orao sa ubojnim sredstvima, helikopteri H-145, bespilotne letelice, lanceri raketa i streljačko naoružanje. Nakon prikaza u Batenici od 12 časova na poligonu Pasuljanske livade biće održano gađanje iz sredstava ratne tehnike, a prisustvovaće i predsjednik Vučić. Vučić kaže, vojsci će biti potrebno više pilota, stižu Rafali, ali i još nešto. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na prikazu novih i modernizovanih sredstava i sistema Vojske Srbije na vojnom aerodromu Batenici da će biti potrebno više pilota u narednom periodu jer stižu i novi borbeni avioni Rafali, kao i da će biti realizovana još jedna nabavka za Vojsku Srbije, ali da o tome još ne može da govori. Sad je na akademiji nešto više došlo po prvi put, ja mislim da imamo dovoljan broj upisnika, mi se nadamo da će ih biti sve više jer su nam ljudi potrebni, doći će i Rafali, pa dolazi će i ovo drugo, o čemu još ne mogu da govorim, rekao je Vučić tokom obilaska aviona MiG-29 koji je opremljen naoružanjem vazduh-vazduh. On je rekao da je važno da piloti imaju što više sati leta. Vučić je u razgovoru sa predstavnicima vojske saznao da su sada 2 puta veće grupe na akademiji na koje se obučavaju piloti i dodao da su uvećane njihova primanja i da od toga mogu pristojno da žive. Upitao je pilote da li su zadovoljni, a oni su mu odgovorili da su mnogo zadovoljniji nego u prethodnom periodu. Letenja je sve više, naoružanja i opreme je sve više, tako da leti se, radimo i obavljamo svoj posao, rekao je pilot koji je razgovarao sa Vučićem. Vučiću je pored aviona MiG-29 i raketa vazduh-vazduh poručnik Pavle Milošević, koji komanduje vodom 4 za vazduhotehničko održavanje, predstavio avion MiG-29. Konkretno na avionu, ono što imamo podešeno, to su radarske rakete srednjeg i velikog dometa. Imamo jednu raketu koja je potpuno samonavođena. Od radarskih raketa jedna je sa aktivnom radarskom glavom samonavođenja, druga je sa poluaktivnom radarskom glavom samonavođenja i dometa su 80 i 100 km, rekao je Milošević. Na prikazu na aerodromu Batenici predstavljena su sredstva iz razvoja domaće odbrambene industrije, kao i savremeno naoružanje i vojna oprema Srbije, među kojima avioni MiG-29 i Orao sa ubojnim sredstvima, helikopteri H-145, bespilotne letelice, lanceri raketa i streljačko naoružanje. Za još vesti ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite nas.